U okviru projekta obnove stambenih jedinica u Bosni i Hercegovini iz kreditnih sredstava Saudijskog fonda za razvoj završeno je 319 stambenih objekata. Od toga 171 jedinica napravljena je u 28 opština i gradova u Federaciji BiH, dok je 148 stambenih jedinica izgrađeno u 24 opštine i grada u Republici Srpskoj. Završetkom projekta u Bosni i Hercegovini biće izgrađena 901 stambena jedinica u vrijednosti većoj od 20 miliona konvertibilnih maraka. U Bosanskom Petrovcu su to 3 stambene jedinice, u Glamoču 5, Kladnju 5, Ključu 5, Olovu 5, Prozor Rami je najviše, dakle 10 stambenih jedinica, zatim u Teočaku 3, u Varešu 5, Loparama, Mrkonjić gradu, Ugljeviku, Vlasenci i Prnjavoru također po 5 stambenih jedinica. Ovo je projekat koji implementiramo skupa sa kolegama i sekretarijata za izbjegla raseljena lica Entiteta Republika Srpska, tako da nadam se da ćemo do kraja godine i preostali dio neugovorenih ili objekata ugovoriti već nakon ove faze, nakon što izvođače uvedemo u radove. Dakle, krenut ćemo sa izborom korisnika za sljedeću fazu izgradnje stambenih objekata sa tenderisanjem. Nadamo se da će se stabilizirati ili cijene na tržištu i da nećemo imati otkazivanja prije svega ugovora, što u posljednjih godinu, dvije dana imamo konstantan problem da nam dobavljači, izvođači radova najavljuju otkazivanje ugovora zbog poremećaja na tržištima. A naš zakon o javnim nabavkama još uvijek ne omogućava da mi sami korigiramo te cijene. Tako da vjerovatno i vi sami se suočavate sa tim problemom. Ali evo, nadam se da ćemo ovaj projekat od 66 stambenih jedinica završiti u potrebnom roku. Direktor fonda Bojan Ninković naglasio je značaj projekta imajući u vidu korisnike koji će dobiti ove stambene jedinice. Vrijednost projekta je cirka 2,6 miliona konvertibilnih maraka. I projekat se odnosi na Saudijski fond za međunarodni razvoj i projekat nosi naziv Ključ u ruke. Ja bih ovom prilikom još samo pozdravio i posebno izvođače koji su ovdje danas prisutni. Zaželio im uspješan rad da vode računa o rokovima kako bi naši korisnici svih 66 stambenih jedinica što prije dobili krov nad glavom. Načelnici opština Prnjavor i Bosanski Petrovac Darko Tomaš i Mahmut Jukić izrazili su zahvalnost Federalnom ministarstvu za dosadašnje ulaganje i saradnju, naglašavajući da se ovim projektom rješavaju važna životna pitanja građana.